Prvi razlog slabosti muslimana, stagnacije muslimana, jeste svima nama poznat. Svi mi to dobro znamo. A to je udaljavanje od Allahove vjere. Udaljavanje od Allahovog šerijata, zakona. I ovo je prvi glavni razlog slabosti muslimana. Uz to nepoznavanje propisa islama i nepostojanje želje da se nauče ti propisi. Džaba nam ovoliki broj muslimana koji se kreće negdje između 1,5 i 2 milijarde, gdje muslimani predstavljaju 1/4, ako ne i više ukupnog stanovništva zemlje, kada imaš toliko muslimana, a među njima muslimana koji tavafe oko kabura. Muslimana koji traže pomoć od umrlog. Muslimana koji prinose žrtve nekome drugom mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Muslimana koji odlaze i traže pomoć od sihirbaza i vračara. I imaš toliki broj muslimana koji se svakodnevno zaklinju nečim drugim mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato podvlačimo, glavni razlog slabosti, propadanja, stagnacije muslimana jeste zato što su se udalili od Allahove knjige Kur'ana i sunneta njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, i zato što slijede stvari koje nisu od ove naše vjere, i zato su muslimani stagnirali, zato su muslimani oslabili.